Stojan Mladenović izabran je za predsjednika Gradskog odbora Saveza udruženja boraca Narodno-oslobodilačkog rata. Odluka je donešena na današnjoj redovnoj izbornoj skupštini Subnora jednoglasno od strane svih prisutnih delegata. Ja sam izuzetno zadovoljan što sam dobio jednu jedinstvenu podršku od svih prisutnih delegata. Ja sam tu podršku i do sada stalno imao. Mi smo na današnjoj sednici završili jedan veliki posao. Mi smo u svim mesnim udruženjima organizovali izborne aktivnosti. Izabrali smo nova rukovodstva. Od tog broja od 65 delegata izabrali smo gradski odbor od 35 članova i predsjedništvo od 15 članova. Mladenović je planirane programske aktivnosti izložio u 10 tačaka i one su uglavnom usmerene na negovanje izdavačke delatnosti, aktivno učešće u očuvanju kulturno-istorijskog nasleđa, ali i na organizovanje obeležavanja važnih datuma. Od ove sednice predsjednik Subnora imaće 5 zamenika. Izabrani su i delegati za okružni i republički odbor Subnora. Pre izbornih aktivnosti usvojeni su izveštaji o radu u prethodnom periodu i program rada za naredni period. Delegatima se obratio i Miroljub Stojičić, predsjednik okružnog odbora Subnora i predsjednik Skupštine Subnora.